Sve selekcije košarkaškog kluba Tutin su počele pripreme za predstojeću takmičarsku sezonu. Klub ima u sistemima takmičenja 3 muške i 1 žensku selekciju, uglavnom mlađih kategorija. Ove godine je zbog COVID pandemije potpuno drugačija situacija. Ove godine je specifična situacija. Specifična situacija po pitanju pandemije. Mi smo krenuli u trenažni proces, krenuli smo u pripreme kao i svake godine. Ambicije su ostale iste, želja za što boljim rezultatima, međutim sve ove ostale stvari nam ne idu u prilog, ali kako nama, tako i svim ostalim klubovima. Mi smo se potrudili da uradimo maksimalno sve što je u našoj moći da zaštitimo, da te mere neke preduzmemo. Krenuli smo u trenažni proces. Kao i svake godine planiramo da se takmičimo u redovnom sistemu takmičenja sa 3 selekcije muške i sa 1 ženskom selekcijom. Sad zavisi od dosta stvari kako će u kom pravcu to ići. Također i Savez košarkaški naš, regionalni ovdje u Kraljevu, on isto to radi. Spremno je sve, spremni su papiri, spremni su sva ostala dokumentacija vezana za takmičenje, pripremamo se maksimalno i čekamo da vidimo kako u kom razvoju će i u kom smeru ići dalje stvari. Pa imamo kadete, pionire i mlađe pionire u sistemu takmičenja. Juniori i mini basket nam se ne takmiče. I u ženskoj selekciji imamo kadetkinje ili pionirke, zavisno znači od situacije koja selekcija nam bude pripremljenija. Od te 2 selekcije će se jedna takmičiti u sistemu takmičenja. Nažalost, prošle godine smo imali dosta dobru priču koju nam je prekinula korona. Bili smo sa 2 selekcije ušli u kvalitetnu ligu. Devojčice koje su strašno odigrale prošli deo sezone gdje su bile na prekidu takmičenja druge na regionu. To je zaista uspjeh jer smo sa devojčicama počeli da radimo prije neke 2-3 godine. Imamo veliku masovnost devojčica, veliki odziv devojčica koje žele stvarno da se bave košarkom. Za mušku selekciju da ne pričamo. Znači oni su tu, 2 selekcije su nam prešle u kvalitetnu ligu, dalje potencijala ima dosta, kvaliteta ima dosta, međutim sve nam se to malo prošle godine prekinulo, ali nije samo nama, prekinulo se i mnogim drugim, odnosno svima, tako da šta da radimo. Ove godine se nadamo da ćemo napraviti još bolju neku priču, još bolji neki rezultat, ostaje nam da radimo, da se borimo, to je to, sport je to, tako i da, pa što da ne, i da pobjedimo košarkom koronu, ako i kako budemo mogli. U košarkaškom klubu Tutin trenira između 100 i 120 dječaka i djevojčica. U ovom klubu su ponikli i braća Bogdan i Nikola Savić, igrači kraljevačke Sloge, koja se takmiči u košarkaškoj ligi Srbije. Bogdan Savić će vrlo brzo potpisati svoj prvi profesionalni ugovor za kraljevačku Slogu. On je više od godinu dana na takozvanom skeneru velikih košarkaških klubova iz Beograda, Crvene zvezde i Partizana, jer je u prošloj sezoni bio među najboljim igračima roda junior lige Srbije.